Što je poslanica DPS-a sa Cetinja Ana Nikolić poručila mladima da se učlane u DPS, ako je partijska knjižica smetnja za dobijanje posla, ponovo je otvoreno pitanje korišćenja mehanizama takozvanog partijskog zapošljavanja, naročito pred izbore. U civilnom sektoru ocjenjuju da su ovakve poruke posljedica nekažnjivosti aktera afere Snimak, odnosno neefikasnosti prvenstveno nadležnih pravosudnih organa. Stevo Muk iz Instituta Alternativa ukazuje na paradoks da vladajuća DPS otvoreno propagira partijsko zapošljavanje, dok se sa druge strane na sugestije međunarodne zajednice zakonski pokušavaju depolitizovati kriterijumi za zaposlenje u javnom sektoru. Ljubica Milićević. Ono zašto se opredeljimo kad se primaju mladi ljudi kod nas jeste upravo to, njihova struka i njihove prave vrijednosti. Ako je smetnja knjižica, onda neko uzmite svi DPS knjižicu i to je inače najbolja partija i riješili smo probleme. Ovakvu poruku poslanice vladajućeg DPS-a mladima na Cetinju u susret izborima u tom gradu u civilnom sektoru vide kao posljedicu izostanka pravnog i političkog epiloga afere Snimak. Izjava poslanice DPS Ane Nikolić pokazuje da afera Snimak još uvijek nije valjano okončana, jer takve izjave stoje stotine hiljada eura zloupotrebljavanja državnih fondova i na desetine hiljade radnih mjesta koje zauzimaju ljudi koji nisu kvalifikovani, koje zauzimaju ljudi koji možda jesu kvalifikovani, ali su imali prednost jer su bili članovi DPS-a. Zaista je apsurdno, paradoksalno da u danima kad se u državnoj upravi i u vladi pripremaju izmjene zakona o državnim službenicima i namještenicima koje bi navodno trebale da dalje depolitizuju, da dalje objektiviziraju kriterijume za ulazak u javne institucije, u državnu upravu i za napredovanje, da se s druge strane dešava ovako nešto što je praksa koja je više decenijska i koja je zaista užasavajuća, naročito za one koji tek trebaju da krenu na neki put profesionalnog razvoja. Jednako je sporno, ističu u civilnom sektoru, to što tužilaštvo ne radi svoj posao. Kada bi u Crnoj Gori zaista tužilaštvo radilo svoj posao, kada bi institucije radile svoj posao, mi bismo već u našem iskustvu imali ono što su kazne i ono što je odgovornost. Ja ću vas podsjetiti da je samo MANS prijavio na desetine takvih slučajeva kada je u pitanju konkretno partijsko zapošljavanje, a da je jednostavno državno tužilaštvo nije uradilo ništa. Zato Muk i Milovac očekuju da će DPS i u narednom periodu u susret lokalnim i predsjedničkim izborima koristiti mehanizme takozvanog partijskog zapošljavanja, obesmišljavajući ono što je izvorište demokratije, a to je slobodan glas na izborima.